Neprijatni mirisi koji se šire prestonicom ni ovog leta nisu zaobišli Beograđane. O uzrocima ovog letnjeg smrada naširoko se raspravlja svakog leta, a glavno pitanje zabrinutih građana jeste i da li su ova isparenja opasna po zdravlje. Ovim povodom oglasio se i Zavod za javno zdravlje sa saopštenjem u kojem objašnjavaju da se neprijatni mirisi javljaju u vreme trajanja talasa vrućine, posebno u prvoj dekadi avgusta. Ima nekoliko razloga za njihovu pojavu, a izvori su različiti. Konkretno, tokom trajanja vrelih talasa u posljednjih više od 7 dana, sa stalnim porastom temperature i dužim periodom bez padavina, došlo je do povlačenja vode reka Sava i Dunav u pojedinim delovima njihovog toka, što je doprinelo da deo obale, a posebno oni delovi gdje se ulivaju kanalizacioni delovi iz kolektora, isparavaju u vazduh okoline. Vetrovi doprinose prenošenju neprijatnih mirisa od isparavanja organskih materija fekalnog i drugog priobalnog nanosa. Pored ovoga, na široj teritoriji grada nalaze se mnogobrojna poljoprivredna dobra na kojima se primenjuju mere đubrenja zemljišta u cilju obogaćivanja. Uglavnom se radi o prirodnim đubrivima koja posuta na velikim površinama također isparavaju na izuzetno visokim temperaturama. U saopštenju također stoji da to nisu materije koje potiču iz prljavih tehnoloških procesa, niti se radi o toksičnim gasovima. Remeti se komfor stanovanja i boravak u spoljnoj sredini. Trajanje je ograničeno i sa promenom meteoroloških prilika doći će do njihovog nestanka. Ako je za utehu Beograđanima, iz Gradskog zavoda za javno zdravlje su u više navrata ponovili da nema prisustva opasnih materija u vazduhu, te da ovi mirisi mogu da budu neprijatni, ali ne i štetni po zdravlje Beograđana.